Nakon 15 dana pauze koja je uslijedila zbog nastupa fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, ovog vikenda nastavlja se takmičenje u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Radnika sutra gostuju u Sarajevu gdje će odigrati susret protiv domaćeg Olimpika, trenutno posljednje plasirane ekipe na tabeli. U ovaj meč fudbaleri Radnika ulaze sa optimizmom i sa željom da nastave seriju dobrih rezultata. Utakmica protiv Olimpika svakako veoma važna u nekom narednom ciklusu utakmica Radnika. Ma da, dolazi nam utakmica protiv Olimpika gdje nadamo se da ćemo nastaviti onaj pobednički niz sa gostujućih terena gdje smo pobedili, gdje smo vezali dve pobjede, odnosno Vitez i Metalege. I utakmica koja očekujemo kao i svaka druga utakmica, znamo da će nam biti teško. Olimpik je ekipa koja trenutno nije baš u dobroj poziciji na tabeli, pokušat će da se vade protiv nas, da ostvare pozitivan rezultat. Mi osokoljeni dobrim rezultatima u posljednje vrijeme, sa dve pobjede i nerešeno protiv Sarajeva i dobrom igrom, nadamo se da ćemo nastaviti dobru igru i da ćemo ostvariti dobar rezultat. Očekuje vas jedna tvrda utakmica i nadate se sigurno da se odozdo vratite makar ne poraženje? Pa da, naravno, zašto ne bi to očekivali, dobro raspoloženje, idemo u Olimpik posle pozitivnih zadnjih pet kola, sve su pozitivni rezultati, dve pobjede na strani, nerešeno kući sa Sarajevom, sada smo u kupu dobili Mladost 0-3. U zaista pozitivnom atmosferi idemo dole. Nebojša Milošević je prije 20 dana došao na kormilo Radnika, tako da mu je ova pauza dobro došla kako bi upoznao igrače, primijenio neke svoje metode u trenažnom procesu i do sada je zadovoljan urađenim i najavljuje nastavak dobrih igara. Nama je svaka utakmica važna i u svakoj utakmici ćemo ući sa podjednakim ambicijama da probamo da uzmemo bodove. Olimpik zauzima posljednje mjesto na tabeli, ali to nije realan pokazatelj njihove snage. Oni su se dosta kasno skupljali u toku pripremnog perioda, radili su prelazni rok do posljednjeg dana i svakim danom oni su sve organizovani u smislu igre na terenu i tako dalje. U posljednji su utakmicu uzeli bod na strani, imaju 4 boda i oni sigurno ovu pauzu su iskoristili da se oni spreme. S druge strane, mi svakog protivnika respektujemo, ali prvenstveno poštujemo sebe, svoj trud i rad koji smo uložili. Susret između Olimpika i Radnika igra se sutra na stadionu Otoka sa početkom u 15 časova.